Assalamu alaikum, braćo i sestre. Danas da malo objasnimo šire šta nudi Grand Tours kada je umra u pitanju. Evo koliko vidim, 1. maj do 10. maja 2023. godine već od 2699 km-ova. Nude odlazak na umru za taj novac, hoteli u blizini harema. Znači, ne treba vam taksi, ne treba vam autobus da biste došli do harema od hotela. Mogućnost samostalnog odlaska do harema u svakom momentu. To je veoma bitno, da ne morate vi sad se misliti kako ću ja, šta ću ja, s kim ću. Problemi razno razni su kad je to u pitanju, pogotovo ko posti, šta ja znam, treba mu da je blizu hotela harem. Ja što sam doživio blizinu hotela, to je nešto izvrsno, kao iz bajki. U odnosu na ono kad bi neko priča kako je bio negdje u nekom hotelu, autobusom se vozi, onda umori se, zatim hoteli nisu nešto. Ti nekakvi što su dalje, ne znam za sve, jedan što je čovjek bio, sad za Ramazan, kaže nema ni fena. Hajde za muškarce, oni se većinom šišali načelavo i kratka im je kosa, ako je malo ostalo, brzo se osuši. Neke žene koje su imala dugu kosu, nisu mogle osušiti kose. Zašto? Zato što nije bio fen u hotelu. U svakoj sobi oko harema. U svakom hotelu, svaka soba ima fen. Ja kada sam išao na umru u januaru, pitao sam odmah ima li fen. Rekli su nema potrebe da nosite ništa od lične higijene. Sve ćete dobiti u hotelu. I četkice, i te paste, kaladonte, kako mi to zovemo, sapuni koji nisu mirišljavi, koji se mogu koristiti, ne moraš nositi kabaš sapun kao što to naš narod čini. Znači, fen, sve, peškiri, normala, sve dobiješ uslugu, čak ima i serđada u sobama, ko hoće klanjati serđadu da koristi ako nema svoj, ako će klanjati u sobi, a može je nositi gdje hoće dok je tu. Razno razne su pogodnosti kad je hotel blizu harema. Dobro, idemo dalje da vidimo zašto je 2699. Šta još tu ima? Šta ulazi u cijenu, šta ne ulazi? Eto kaže ima još nekoliko slobodnih mjesta, hoteli su samo 5 minuta od harema. Masah, Grand Meka i Hayat Plaza Medina. Znači to su ti hoteli u Meki i Medini, ja sam to možda loše pročitao. Zahvaljujem se što birate njihovo iskustvo, dugogodišnje i iskren rad i hvala što ste čekali samo na nas, tako kažu. Samo sa pasošem bez potvrde o vakcinaciji. Znači ide se pasoš ti treba i ideš. Nema vakcinacije. Avion od 1. do 10. maja cijena za jednu osobu iznosi 2989, ako je dvokrevetna, pazite. Ko hoće u četvorokrevetnu, muškarci sa muškarcima, žene sa ženama, 2699, ali nije to sve. U cijenu je sve uračunato osim putničkog zdravstvenog osiguranja. Ono iznosi do 65. godine starosti 34 km, od 65 do 70 godina starosti 68 km i 70 do 80 godina starosti 95 km. To je to osiguranje, putničko zdravstveno osiguranje. U cijenu aranžman uključuje aerodromske takse, šerijatski vodič, pratilac za žene od početka putovanja do odredišta i nazad, pratilac za muškarce od početka putovanja do odredišta i nazad, doručak u Medini i Meki,
4 noćenja u Medini, 5 noćenja u Meki. Informacije. Agencija Zenica 032 405 444. Mobilni 061 899 198. Ovdje ne spominje takse, što bi me moglo navesti na to da je taksa riješena. Vodit će magistar Osman Smajlović. Još sam nešto htio reći, sad mi pobježe, što kaže dok sam ovo čitao. Aha, ovdje ne spominje ihrame i ne spominje 5 litara zemzem vode. Neke organizacije to daju u cijeni, znači dobiješ to i piše fino ihrami i zemzem voda 5 litara. Međutim, u koga je turistička viza, on ne može dobiti tih 5 litara. To je samo optička varka, kako negdje kažu. Jer ne daju na carini prenijeti vodu. 1,5 2 litara možete ubaciti one flašice i to je tu. Neko prošvercuje i više, ali to je sve na rizik jer imaju velike kazne. U koga vrate, uzme mu kofer, uzme mu vodu i još mu naplati par hiljada maraka. Zato da ne biste dolazili u neke situacije, ako vam je turistička viza, malo vode ćete dobiti, to jest možete ponijeti na svoj rizik, a ako je umranska viza, onda dobivate ti 5 litara ili kupujete i nosite kući. Onda možete i više ponijeti. To će vam reći, vaši ovdje ima neki stvari koje nisu, znači, naznačene. Nisam uspio pročitati viza i šta ide uz vizu, šta treba, ovdje nema. Morate nazvat pa ćete saznat. Jer morate znati sve detalje, kad negdje idete dalje, trebate znati gdje idete, šta vas tamo čeka, šta trebate ponijeti. Ne možete ići ovdje ja i tamo kad dođete 100 problema razno raznih. Eto, taj fen, to je sitnica. Znači, ti hrami, to je sitnica, ali nije treba ga kupiti. A niste znali da to nećete dobiti. Možda ovdje ćete dobiti, ali ne piše. Ja volim kad pročitam ono što piše, to je 100%. Eto, toliko o ovoj turističkoj organizaciji Agencija Zenica. Agencija je Grand Tours. Da znate, bitno je da su hoteli blizu. Sad dalje nazovite ovaj broj i pitajte šta, kako, šta trebate ponijeti, šta trebate pripremiti osim novca, šta sve ulazi u ovu cijenu, da li viza ili ne. I evo, ko hoće dvokrevetnu sobu, ako je sa suprugom, ili 2 žene, 2 muškarca, ako su neka familija, nešto hoće da su zajedno u sobi, zajedno krenuli, moraju doplatiti. Znači, oko 300 maraka blizu treba doplatiti svako za sebe, ko hoće da ima dvokrevetnu sobu. I ovo putničko osiguranje, zdravstveno, eto, to je to. To se njih tiče, tako je napisano. A eto da vam Allah Đelešanu u Kabuli ko bude išao, a ovih dana ću objaviti još neke druge turističke agencije i ovu s kojom sam ja išao, neću je sad spominjati, ali ovo 2-3 dana ću i nju objaviti i kako je to sve bilo. Imate moj video na ovom YouTube kanalu. Svi su videi moji vezano za umru gdje sam ja bio. Allah vas nagradio, pretplatite se, gledajte moje videe, tu nema ništa skriveno, sve je istina i nema nikakve prevare, nema laži. Esselamu alaikum i dobro zdravlje vam želim, da vam dragi Allah podari ono što najviše želite ili ono što je najbolje za vas. Amin.